Dobroveče. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su PK starog 22 i RM starog 19 godina zbog postojanja osnovane sumnje da su ukrali putnički automobil parkiran ispred privatne kuće. Prilikom dovođenja u policijsku stanicu, RM je pretio policajcu u intervenciji. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu za krađu i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti biti saslušani u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Na konferenciji za novinare posle sednice vlada Srbije i Mađarske u Nišu, premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je odnos Srbije prema mađarskoj manjini veoma dobar, kao i da je odnos te zemlje prema malom broju Srba takođe odličan i da je Mađarska sedma zemlja trgovinski partner Srbiji, navodeći da je trgovinska razmena dve zemlje u 2015. godini iznosila 1,1 milijardu evra, a da je u ovoj godini nešto viša. Premijer je naveo da je bilo reči i o saradnji u oblasti regularnih migracija, borbi protiv terorizma, navodeći da dva ministarstva unutrašnjih poslova dobro sarađaju, te da su dve zemlje spremne da saradnju učine boljom. Naveo je da je Srbija zahvalna Mađarskoj na istinskoj podršci na evropskom putu i istakao da je Mađarska pouzdan partner jer sav gaz ide preko nje. Mađarska želi da učestvuje u privrednom uzletu Srbije i ima na raspolaganju 61 milion evra za pružanje podrške mađarskim i srpskim investitorima, poručio je premijer Mađarske Viktor Orban, dodajući da su zainteresovani i za ulaganje u jug Srbije. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović i ministar za nacionalni razvoj Mađarske Miko Šestak danas su dogovorili da dve zemlje potpišu sporazum o pograničnom železničnom saobraćaju koji će omogućiti da se zadržavanje teretnih vozova skrati sa postojećih 5 do 6 sati na oko 3 sata, kao i kraću proceduru granične kontrole putničkih vozova. Za vikend je u ulici Dimitrija Tucovića u Starim Banovcima postavljeno više ležećih policajaca. Ova ulica veoma je prometna, a zbog uskog kolovoza predstavljala je rizičnu deonicu za vozače motornih vozila, ali i za pešake. U ovoj ulici veoma je teško mimoilaženje dva putnička vozila bez silaženja na bankinu, a do sada je bilo rizično i kretanje pešaka. Postavljanjem ležećih policajaca i adekvatne signalizacije brzina kretanja vozila je ograničena, pa se već juče moglo videti da vozači voze opreznije. Inače, ova ulica je veoma opterećena s obzirom da povezuje naselje Banovci Dunav i put koji povezuje Stare Banovce i Vojku, a vodi do supermarketa Medius i pijace u ovom naselju. Sutra od 9 do 12 časova bez struje će biti trafostanice u Vojki Hivo Komerc, Grobljanska, Jankač Velika, Stevana Popova, Sestara Grujić i Mlin Vojka. Takođe sutra u Staroj Pazovi u periodu od 13 do 14 časova bez struje će biti ulica Mihala Filipa od broja 136 do ulice Marka Peričina. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od danas do 26. novembra organizuje tradicionalnu akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Svi vozači se pozivaju da iskoriste tu priliku i ove godine pred početak zimske sezone besplatno provere tehničku ispravnost svog vozila. Danas se obeležava Svetski dan televizije, simbola komunikacije i zajedništva savremenog sveta, kamena temeljca demokratije i stuba slobode izražavanja i kulturne raznolikosti. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 21. novembar za Svetski dan televizije rezolucijom od 17. decembra 1996. zbog činjenice da je televizija glavni instrument u informisanju i uticaju na javno mnjenje, olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju i podstiče saradnju i partnerstvo u svetu. Lokalni javni emiteri su nezamenljivi subjekti u profesionalnom i korektnom informisanju građana u lokalnim zajednicama. Programska orijentacija predstavlja nepristrasno i objektivno informisanje, afirmaciju nacionalnih, manjinskih i univerzalnih kulturnih vrednosti, zastupanje interesa dece, starih, bolesnih i osoba sa posebnim potrebama,
podsticanje kreativnosti lokalnog stvaralaštva i doprinos ugledu našeg kraja u zemlji i svetu. Televizijski program se emituje putem kablovskog operatera u opštini Stara Pazova. Radio televizija Stara Pazova posjeduje sve dozvole za emitovanje radijskog i televizijskog programa izdate od strane regulatornog tela za elektronske medije. Web sajt www.rtvstarapazova.rs je najposećeniji informativni portal na terenu, a putem njega može se pratiti naš radijski i televizijski program. Prvi edukativni film u Sremu na temu prevencije vršnjačkog nasilja premijerno je prikazan u subotu i nedelju u okviru obeležavanja Međunarodnog dana prevencije zlostavljanja i zanemarivanja dece i Međunarodnog dana deteta u sali Kulturnog centra Pećinci. Film je snimljen u okviru projekta Mladi u akciji protiv različitih oblika nasilja, Ne snimaj nasilje, snimi film protiv nasilja, koji realizuje Udruženje mladih aktivista Pećinci u produkciji sa radio televizijom Stara Pazova pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije u okviru programa Mladi su zakon 2016. i lokalne samouprave opštine Pećinci. Za dva dana prvi edukativni film u Sremu na temu prevencije vršnjačkog nasilja pogledalo je blizu 500 gledalaca, oko 50 mladih aktivista iz Srema, na kreativan i modern način ukazalo je na različite oblike vršnjačkog nasilja putem edukativnog filma koji nosi naziv 45 minuta u kreiranju sopstvenog scenarija putem radionica i traženju odgovora na pitanje kako mladi danas rešavaju svoje konflikte. Glumci u filmu imali su stručnu pomoć pedagoga i psihoterapeuta. Udruženje žena koje radi pri Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Hero Janko Čmelig u Staroj Pazovi juče je proslavilo 95 godina postojanja. Davne 1921. godine udruženje je osnovala Ljudmila Hurban, pokretač kulturnog života, ali i inicijator okupljanja žena sa ciljem da se druže, ali i pri tome i uče, a koja je zajedno sa bratom Vladimirom Hurbanom radila na očuvanju narodnog identiteta Slovanka na ovim prostorima. Jučerašnju svečanost pazovačkih žena uveličale su gošće iz Kovačice, Vojlovice, Gložana, Pivnica i Bačke Palanke. U kraćem muzičko-poetskom programu žene su pokazale da, pored ostalog, znaju da recituju i pevaju i da čuvaju tradiciju. Na jubileju im je čestitala predsjednica društva Čmelik Ljubuška Lakatoš, a predsjednica udruženja žena Ana Horvat posjetila je na istorijad udruženja i brojne aktivnosti. Kruna trojpogodišnjeg rada Omladinskog tamburaškog orkestra Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubineca jeste izdavanje prvog CD-a. Čulo se sinoć na promociji istog u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Od samog osnivanja škole tambure ovaj orkestar osvajao je zlatna priznanja na brojnim takmičenjima, istakao je u svom obraćanju Vlatko Ćačić, predsjednik društva Tomislav. Umetnički rukovodilac 18-članog orkestra je Laza Jovanović Šanjika, umetnički rukovodilac pevačke grupe i dirigent Dubravka Ćačić i slažu se da su svi uspesi kao i ovaj album rezultat istrajnog rada. Na koncertu povodom promocije CD-a pod nazivom Na malenom bregu, a koji sadrži 16 pesama što narodnih tako i savremenih autora, nastupili su i vokalni solisti Dubravka Ćačić, Darko Ćačić, Mirko Perišić i Irina Arsenijević, dok je svoje stihove o Sremu govorila Kristina Arsenijević. Jedan deo je izveden uživo, dok je jedan deo pesama emitovan na video prezentaciji. Dečije folklorne grupe Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelig iz Stare Pazove održale su u subotu godišnji koncert. Ovom prilikom publika je mogla da vidi nagrađene koreografije ove takmičarske sezone, ali i nove, koje je koreograf Ružena Červenski sprema sa decom za narednu takmičarsku godinu. Predstavio se i dečiji orkestar sa pesmama sa svog CD-a i solo pevači i recitatori, pobednici smotri i festivala. Gost godišnjeg koncerta bila je dečija grupa kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. Ovim koncertom Ružena Červenski proslavila je 60 godina rada u folkloru kao koreograf. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove zabeležili su prvu pobedu u prvenstvu Super lige. Na svom parketu savladali su Partizan iz Beograda sa 3-0 u setovima i posle ovog meča imaju 4 boda. Utakmica 6. kola prve lige između odbojkašica Omladinca i Beograda u Novim Banovcima odložena je zbog iznenadne smrti igračice Omladinca Nikolete Milijančević, stoji zvanično na sajtu Odbojkaškog saveza Srbije.
U osmom kolu Košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava i Starih Banovaca izgubili su u Subotici od vodećeg tima na tabeli Spartaka sa 93-74 i sa 11 bodova šesti su na tabeli. U narednom kolu Dunav će u Staroj Pazovi u subotu igrati protiv ekipe Beograda. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca pobedili su u opštinskom derbiju 15. kola Srpske lige područje Vojvodina Radnički u Novoj Pazovi sa 1-0. Dunav iz Starih Banovaca je u ovom kolu bio slobodan. U 15. kolu Vojvodinske lige grupa Jug Sremazi iz Vojke je u derbiju pobedio Hajduk 1925 Podunavac u Belegišu sa 2-1. Jedinstvo je u Staroj Pazovi savladalo Kupinovo sa 1-0. Jadran iz Golubinaca je u 15. kolu Sremske lige izgubio od Rudara u Vrdniku sa 2-0. In memoriam. Posle kratke i teške bolesti iznenada je u Beogradu u 17. godini preminula Nikoleta Milijančević, odbojkašica ženskog odbojkaškog kluba Omladinec iz Novih Banovaca. Karijeru je počela u ASU iz Batajnice i igrala je i za mlađe selekcije Vizure, odakle je prešla u ekipu Omladinca. U junu ove godine bila je članica ekipe sportske gimnazije iz Beograda, koja je na svetskom školskom prvenstvu osvojila bronzanu medalju. Bila je izuzetno talentovana, a njeni treneri kažu vredna i posvećena odbojci. Nažalost, već na početku seniorske karijere isprečila se opaka bolest. Iznenadna smrt mlade odbojkašice srpskog prvoligaša je razlog zašto je odložen jučerašnji meč 6. kola prve lige u Novim Banovcima između Omladinca i Beograda. Sunčano i toplo vreme očekuje nas do kraja nedelje. Do četvrtka će biti i suvo. Jutarnja temperatura sutra 4, dnevna 13 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.